بسم الله الرحمن إن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، ولا تجعله ملتبسا علينا فنضل. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. زبلج إمام مسلم سوى صحيح حديث عبد الله ابن Ebi Lejle, on od Suhajba radijallahu ta'ala da Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao: Ađaban li emri il mu'mini, inne emruhu kulluhu hajir. Uistinu je čudno stanje vjernika. Šta god da ga zadesi, njemu je dobro. Wa lejse zalike li ahadin illa lil mu'min. A to nije slučaj osim sa vjernikom. I to ne pripada nikome osim vjernika. In asabahu sarra'u šekera fe kane hajren leh. Kaže, ako ga zadesi neko dobro, kaže, on bude zahvalan na tom dobru, pa mu bude dobro. Pa mu uzvišeni tebareke ve ta'ala dadne da živi lijepo. Wa in asabahu darra sabera fe kane hajren leh. Kaže, ako ga zadesi kakva nedaća ili nevolja, on se strpi, pa to bude dobro za njega. Pa su iskušenja, draga moja braćo, neminovna. Kao što uzvišeni tebareke ve ta'ala kaže u svojoj plemenitoj knjizi: A hasiba nasu en yutraku en yakulu amanna wa hum la yuftanun. Kaže, zar uistinu misle ljudi? A hasiba nas, zar ljudi se nadaju i zar su ubijeđeni i zar misle da će ostavljeni biti, da neće biti iskušavani ako kažu amenna, mi vjerujemo, wa hum la yuftanun, a da neće biti iskušani. Pa uzvišeni tebareke ve ta'ala u ovom kuranskom ajetu na početku sure Al-Ankabut daje do znanja da su iskušenja neminovna i da onaj koji suprotno misli nije na uputi, odnosno da nije shvatio Allahu tebareke ve ta'ala vjeru. I kaže uzvišeni tebareke ve ta'ala nakon toga, nakon ovog pitanja: وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكُمْ. Uistinu smo mi iskušavali i one prije vas. Pa će Allah sigurno, da bi Allah znao ili da bi uzvišeni tebareke ve ta'ala vidio one koji govore istinu i oni koji lažu. Pa je razlog tog iskušenja da bi uzvišeni tebareke ve ta'ala znao, a on zna najbolje, naravno, nego da bi uspostavio dokaz protiv nas da li smo na istini ili smo na laži. Da li smo od onih koji će se strpiti ili od onih koji će negirati Allahu tebareke ve ta'ala odredbu. I kaže uzvišeni tebareke ve ta'ala: zar misle oni koji zla djela rade da će nama umaći? Loše li je ono što presuđuju? Pa svako onaj ko se strpi na iskušenju, draga moja braćo, imaće posebnu nagradu kod uzvišenog tebareke ve ta'ala. I kaže uzvišeni: وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. I kaže, mi ćemo vas sigurno iskušavati, u iskušenja dovoditi. Wala nabluwannakum. U istinu ćemo vas iskušavati. Sa strahom i gladovanjem, gubljenjem imetka, života i ljetine. A kaže uzvišeni tebareke ve ta'ala na kraju: Wabashshiri sabirin. A ti obraduj strpljive. Obraduj one koji se strpe na iskušenjima, gdje će strahovati na bilo koji način, koji će gladovati rad uzvišenog tebareke ve ta'ala, koji će se strpiti na neimaštini, koji će se strpiti kada izgube imetak,
kada izgube svoje najbliže, kada im uzvišeni tebarek ve ta'ala uzme one najmilije i kada uzvišeni tebarek ve ta'ala da ljeti ne stradaju, da plodovi, da ono što su posijali ne daje, ne dadne plod. Kada se strpe na ovim stvarima, uzvišeni tebarek ve ta'ala će ih obradovati nagradom koju samo on tebarek ve ta'ala zna, a koju je nama opisao. Pa su, draga moja braćo, iskušenja koja nam uzvišeni tebarek ve ta'ala daje ispit nam. Da uzvišeni tebarek ve ta'ala vidi kako ćemo mi postupati. I ta iskušenja su znak Allahove tebareke ve ta'ala ljubavi prema nam. Znak da nas uzvišeni tebareke ve ta'ala voli. Jer, kao što kažu islamski učenjaci, a Allahu pripada najuzvišeniji primjer, kaže, iskušenja su, kažu, poput lijeka, poput tableta, poput sirupa, nekcija ili tome slično, nešto što liječi čovjeka. Kaže, iako ti lijekovi nekada bivaju gorki, neprijatni, teški. I ako pogledajte, pogotovo prije, lijekovi su bili, jel tako, gorki. Danas imamo te da je napredovala tehnologija i da, hajmo reći, imamo slatke sirupe, lijekovi u tabletama, da ne osjetimo njihovu grkoću ili tome slično. Međutim, evo, da neko od nas odvede dijete doktoru, pa da mu mora udariti injekciju, da mora primiti infuziju, da mora namještati kost ili tome slično. Sigurno da je to teško. Teško gledati. Iako ti znaš da je to teško, opet daješ svoje dijete ili uzimaš tu gorku tabletu, jer znaš da će ti ona pomoći. Jer znaš da će ti nakon toga biti lakše. Znaš da je gorko, a daješ taj gorki lijek onome koji ti je najdraži. Kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam u hadisu koji je zabilježio Imam Tirmizi u svom sunenu Imam Mađe, a šejh Albani ga je ocijenio vjerodostojnim, kaže, inne izvam el džaza ime izvam il bela. Uistinu, kaže, veličina nagrade biva shodna veličini iskušenja. Odnosno, koliko budemo iskušavani, toliko će nam uzvišeni tebarek ve ta'ala dati od njegove nagrade. Kaže, uistinu, kada Allah, fe inna Allahe azza wa jalla, iza ahabbe qawman ibtalahum. Kaže, kada Allah zavoli jedan narod, on ga iskuša. Stavi ga na kušnju. Fe men radije fe lahu rida. Kaže, onaj ko se strpi, onaj ko bude zadovoljan sa tim iskušenjem, njemu pripada zadovoljstvo. Ako kažeš, ja sam zadovoljan sa ovim iskušenjem, Allah će biti zadovoljan s tobom. وَمَنْ سَحَتَ فَلَهُ سَحَتْ. Kaže, a onaj ko se rasrdi, kaže, njemu pripada srđba. Allah će se rasrditi na tebe. Zato što si djelimično zanijekao Allahu tebareke ve ta'ala odredbu, odnosno nisi s njom zadovoljan. A od imanskih šartova, ruknova, da bi neko bio mu'min, vjernik, ili da kaže muslima, jeste da vjeruje u određenje dobra i zla. Bilo dobro ili loše za nas. Bilo dobro ili loše za nas. I kaže Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala, nemojte prezirati ona iskušenja koja prezirijete. Dakle, koja vam na prvi pogled izgledaju kao nešto što je loše za vas. Kaže, jer u istinu, možda u tom iskušenju je spas za tebe. Možda te uzvišeni tebareke ve ta'ala upravo zbog tog iskušenja spasi. Možda zbog tog iskušenja uđeš u džennet. I kaže, možda zbog nečega što si rekao, hvala Allahu što me je prošlo, što me nije zadesilo, kaže, možda upravo u tome leži tvoja propast. Prođe nesko iskušenje, subhanallah, kaže, nek me ovo nije zadesilo. Naravno, čovjek ne treba da priželjkuje iskušenja. Međutim,
otkud znaš neko iskušenje da upravo te ne bi približilo uzvišenom Allahu tebareke ve taala. Na početku smo spomenuli hadis da je čudno stanje vjernika. Ađeben li emril mu'min. Kaže, čudno je stanje vjernika. Šta god da ga zadesi, ono je, to biva dobro za njega. I da to nema, taj osjećaj ne posjeduje niko drugi do mu'min, vjernik. Pa ima li išta ljepše? Od toga, draga moja braćo, da rob nakon iskušenja pohrli svom stvoritelju, svom gospodaru. To iskušenje ga je natjeralo da požuri i da se vrati svom gospodaru. Možda ga je bio zaboravio. Jer koliko ljudi kada ga iskušenje zadesi, vrati se gospodaru. Ima udes, razboli se, u bolnici krene da klanja. Okrene svom gospodaru. To iskušenje ga je približilo uzvišenom Allahu tebareke ve teala. I zato je preneseno od šejhul Islama ibn Tejmije, rahimehullahu ta'ala, da je govorio, kaže, iskušenje koje me približi Allahu draže mi je od blagodati koja me udalji od Allaha. Iskušenje koje ga približi Allahu i iskušenja koja nas približe Allahu treba da nam budu draža od blagodati koje uživamo, a one nas udaljavaju od našeg stvoritelja. Pogledajte razmišljanja šejhul Islama ibn Tejmije rahimehullahu ta'ala. Između ostalo kaže šejhul Islama ibn Qayyim rahimehullah, prenoseći od svog učitelja šejhul Islama ibn Tejmije, kaže da je govorio, kaže, šta mi može moje neprijatelj? Jer je bio iskušavan zatvorom, progonima, bičevanjem. Kaže, šta mi mogu moji neprijatelji? Kaže, kada je džennet i rahatlo, kaže, u mojim prsima. To što je u mojim prsima, to niko ne može uzeti. To zadovoljstvo sa Allahom, te barek vetala odredbom, draga moja braćo, vallahi niko nam ne može uzeti. Niko ti ne može napakostiti, niko ti nešto ne može oduzeti, nanijeti štetu, niti ti može pribaviti korist, učiniti ti neko dobro, ako si ti zadovoljan sa Allahom, te barek vetala, da te to nešto učini sretnim, ili da te to, hajmo reći, unazadi u tvojoj vjeri, ili da budeš potišten, tužan, zabrinut ili tome slično. Naravno, ovdje se ljudi mjere i ovdje su ljudi različiti shodno njegovom imanu. Onaj čovjek koji je spreman za ova iskušenja, naravno da će ovakvo stanje imati. Da će zadovoljan biti Allahom te bareke ve ta'ala odredbom. Da će ga to približiti njegovom stvoritelju. Za razliku od onoga čije iman slabiji, neće imati ovaj osjećaj, pa će biti tužan, zabrinut, u depresiji, tražit će pomoć ili tome, od ljudi ili tome slično. A vjernik zna da je to od uzvišenog Allaha te barek ve ta'ala. Nema tuge, nema brige. Kada islamski učenjaci spominju tugu i brigu, kažu da je to od zabranjenih svojstava koji se pri tebi mogu naći. Da ti je zabranjeno tugovati i strah osjećati. Zabrinuto, zabranjeno. Ne smiješ se tome približavati. I nemojte strahovati i nemojte tugovati. Wala tahzanu. Nemojte tugu osjećati. I ovdje je oni koji uče arapski jezik došlo. La en nahil. La koje zabranjuje tu stvar. Wala tahzanu. Nemojte tugovati. Zato što te je zadesilo ono što ti je uzvišeni tebareke ve ta'ala, uzvišeni tebareke ve ta'ala propisao. Pa čovjek nakon iskušenja požuri svom stvoritelju. Okrene se njemu. Bude prisni sa svojim stvoriteljem. Upozna se sa svojim stvoriteljem. Lijepo se osjeća. Kaže uzvišeni tebareke ve ta'ala, وَبَشِّرِ sabiri. Kaže, a ti obraduj strpljive. Koji su to strpljivi? Kaže, اَلَّذِينَ اِذَا أَصَابَتْهُ مُصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. Oni koji kada ih kakvo iskušenje i nedaća zadese, kažu,
inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Uistinu smo mi Allahovi i Allahu ćemo se vratiti. Ulaike alaihim salavatu mir rabbihim wa rahme. Kaže, njima pripada blagoslov gospodara njihovog i milost gospodara njihovog. Blagoslov i milost njihovog gospodara. Wa ulaike humul muhtedun. Uistinu su to oni koji su na pravom putu. Oni koji su, draga moja braća, strpili prilikom iskušenja, bilo koje vrste, kazali su inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Svi smo Allahovi, svi ćemo se njemu vratiti. Pa čovjeku preseli dijete, kaže inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Strpi se na tome, spomene uzvišenog Allaha tebareke ve taala, bude zadovoljan njegovom odredbom, uistinu je srce tužno, oči su pune suza i oči će plakati, ali nećemo reći ništa što će rasrditi naše gospodara. Nego kažemo inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Nećemo imati loše mišljenje našem gospodaru, da kažemo zašto on, zašto nisam ja od toliko ljudi da uzmem moju majku, da uzmem mog babu, bio je mlad, od toliko djece, moje dijete, ili tome slično. Nego će biti zadovoljan Allahom tebareke ve taala odredbom, i reče inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Ulaike alaihim salavatu mir rabbihim wa rahme. Njima pripada blagoslov njihovog gospodara i milost. Dakle, biće im ukazana milost. Ko mi? U obeširi sabiri na početku kaže obradu i strpli onaj koji se strpio. Ulaike humul muhtedun. Uistinu su to oni koji su na pravom putu. I zabilježima Muslim u svom sahihu od Ummu Salame radijallahu ta'ala anha da je rekla, čula sam Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam da kaže, nema muslimana vjernika kojeg zadesi neko iskušenje, a da kaže inna lillahi wa inna ilaihi rađi'un, da kaže svi smo Allahovi i svi ćemo se njemu vratiti, a da mu Allah neće s tim iskušenjem dati nešto bolje. Dakle, da mu neće to iskušenje zamijeniti s nečim boljim. Dakle, sigurno će ti da uzvišeni tebareke ve taala nakon toga dati izlaz. Kao što kaže uzvišeni tebareke ve taala, inna ma'al usri yusra. Uistinu sa poteškoćom i olakšanjem. Inna ma'al usri yusra. Uistinu je sa poteškoćom i olakšanjem. Ovdje mu fesiri kada spominju, i opet će ovo razumjeti oni koji znaju arapski jezik, da je uzvišeni tebarek ve ta'ala spomenuo inna ma'al usri yusra. Ovdje usr poteškoću spomenuo sa određenim članom. A kada dođe određeni član na imenicu, onda znamo da se radi o određenom iskušenju. Dakle, poput imena, recimo, Amel. I ovdje nema nijedan Amel, možda osim Amela. I zna svak na koga mislimo. Herka, Osma, Elvir, Senahid. Ja, ti. Dakle, to je sve što je određeno. Kada pričamo i kažemo zgrada vlade, svak zna ko je zgrada vlade. To su određene imence. Kuća, moja kuća. Dakle, ne misli, određeno. Inne ma'al usri yusra. Inne ma'al usr. Uistinu je sa poteškoćom, određenom poteškoćom, jednom, koja je poznata tebi. Inne ma'al usri yusra. Olakšanje. Olakšanje nije spomenuto u određenom članu, sa određenim članom. Pa može se desiti da ti sa jednim iskušenjem uzvišeni tebareke ve taala da više različitih olakšanja. Ne jedno. Da ti zamijeni samo poteškoću sa olakšanjem. Nego da ti da više olakšanja. Više stvari koje će ti nadoknaditi i preteći to iskušenje koje te je zadeslo, tu poteškoću koju ti je uzvišeni tebareke ve taala u jednom momentu dao. Od stvari koje će čovjeku, draga moja braćo, olakšati iskušenja, jeste kao što spominje
Šejhul Islam ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala u svom dijelu Zadul Ma'ad jeste da čovjek pogleda u iskušenje koje ga je zadesilo i vidi šta mu je ostalo od tog iskušenja. Ili da pogleda u nekog drugog koji je iskušan više od njega. Dakle, ako smo izgubili neku stvar, da pogledamo šta nam je ostalo. Ako smo izgubili sve, da kažemo, da pomislimo pa uzvišeni tebarek ve ta'ala mi je dao život. I od stvari subhanla koje sam gledao od džahila, jeste kada spominju savjete u poslovanju. Odnosno kako da čovjek uspije. I koliko se čovjek treba truditi u svom biznisu ili u različitim biznisima koje želi da pokrene. Kaže, ako se desi da bankrotiraš i kaže, izgubiš sav svoj metak, kaže, nemoj očajavati. Kaže, sve dok imaš svoje ruke, kažeš, možeš uspjeti. Pogledajte, čovjek se oslanja na što? Na svoje ruke. A šta vjernik ima? Izgubio si sve. Ko ti je ostao? Valla je neko ko je bolji od tvojih ruku i od tvojeg mozga i od tvojih razmišljanja, tvojih ideja. Neko ko je ti je iz mudrosti uzeo to i samo on, tebarek ve ta'ala, zna kako će ti to nadomjestiti. Sve dok imaš njega, tebarek ve ta'ala, vallahi ne trebaš očajavati. A da li njega gubimo nekada? Vallahi, kada smo u najvećem grijehu, njega, tebarek ve ta'ala, ne gubimo. To su, draga moja braćo, vrata na koja u svakom momentu možeš pokucati. Dođeš čovjeku sa kojim si prisan, dođeš babi, dođeš bratu, rođenom bratu, čovjeku sa kojim si odrastao, kum, i tražiš od njega pozajmicu. Jednom posuđati, drugi put posuđati, treći put, treći stan. Nemoj, molim te. S čovjekom si dobar bio, jel tako? Jednom si mu nešto nažao učinio, reći ti, izvini, ali ne mogu ti pomoći. Jednom si mu samo nešto nažao učinio. Jednom si ga ružno možda spomenuo, ogovorio, potvorio, nebitno. Mi našeg gospodara zaboravimo, ruke mu ne dignemo mjesecima i dođe nam iskušenje. Wallahi, u tim momentima on će nam se odazvati. U tim momentima on će nam se odazvati. Naravno, veća je mogućnost i šansa da se prije odazove ako si mu tražio i ako si dovio od njega u stanju blagostanja. Pa ti dobro tražiš od njega, zahvaljuješ mu. Zahvaljuješ mu na blagodatima. Pa kada ti dođe iskušenje, on će jedva čekati da se odazove. Međutim, i onaj koji ga je zaboravio, koji mu se nije obraćao, koji ga nije hvalio, koji mu nije zahvaljivao, kada mu podigne ruke, vallahi će mu se odazvati. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبُ أُجِيبُ دَعْوَةَ إِذَا دَعَانِ. A kada te robovi moji za mene upitaju, reci, ja sam doista blizu, ja se odazivam, dovi molitelja. On se odaziva, tebarek ve ta'ala. Samo ga mi trebamo upitati. I koliko je stvari koji ga i ne pitava, on tebarek ve ta'ala nam da. Valah, koliko je iskušenja, čovjek se naljuti. Iskušenje, bilo koje vrste, čovjek se naljuti. Prođe sat vremena, vallahi, drago mu zato što je to iskušenje došlo. Zato što mu je Allah dao iz tog iskušenja mnogo dobro. On je na prvu vidio da je to loše. Međutim, on subhanahu wa ta'ala je ahkamul hakimi. Dakle, od mudri najmudriji. I od milostivi najmilostiviji. Od onih koji znaju, on najbolje zna. Pa ti je zato dao to iskušenje. Da vidi kako ćeš postupiti. Da li ćeš se strpiti? Da li ćeš se naljutiti? Da li ćeš se rasrditi? Ili ćeš se strpiti? Pa blago se onima. Onima koji se strpe. Naravno, jedan od načina jeste i to
kao što smo spomenuli, da razmisli o tome da ga iskušava i da mu je iskušenje dao mudri i milostivi. I da mu uzvišeni tabarek ve ta'ala wa annahu subhanahu lam yursil ilayhi al-bala liyuhlikahu bih. Kaže da mu uzvišeni tabarek ve ta'ala nije poslao iskušenje kako bi ga upropastio. Wala liyu'adhibahu bih. Kaže niti da ga kazni s tim. Nego da ispita njegovo strpljenje i zadovoljstvo Allahovom tebareke ve ta'ala odredbom. Dakle, samo da to možemo, da kažemo ove dvije stvari, da možemo, da se ove dvije stvari možemo sjetiti kada budemo iskušavani, vallahi bilo bi dovoljno. Šejh Islam je spomenuo 9 stvari. Međutim, nećemo, zadovoljit ćemo se sa ove dvije stvari. Dakle, da razmisliš samo o onome koji je iskušan više od tebe. Danas smo imali slučaj gdje smo spustili u zemlju dijete od 8 godina. Da je čovjek iskušan gubitkom djeteta. Valah, nema veće, da kažemo, iskušenja. Da čovjek može zamisliti s čime može gospodar iskušati, a da bude veće iskušenje od toga. Međutim, čovjek zna da je to, i onda pogleda čovjek, subhanallah, šta je ostalo tom čovjeku. Dakle, da razmisli šta mi je ostalo. Ostalo mi je 8 djece, hvala Allah. Dakle, sigurno da će on biti lakše. Ili da pogleda, na primjer, u Gazu, u Palestinu, gdje ljudi gube cijelo pleme, da kažem. Cijelu svoju familiju, da ostaje sam. Zamisli, izgubiš 10 djece, babu, majku, nenu, dedu, amidžu, strinu, ostaneš sam. I plus nemaš kuće. Uništena ti je kuća. Da li će to olakšati iskušenje? Kada sjetiš ti ljudi koji su iskušavani više od tebe. U vremenu ili u periodu kada je dolazila objava Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i kada su bili iskušavani ashabi Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, uzvišeni tebarek ve ta'ala objavljuje suru Buruđ, was-sama'i dhatil buruđ wal-yawmil maw'ud. Sve vama poznata sura o vlasnicima rovova, kako bi učvrstio vjerovanje ashaba Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji su požurivali Allahu u pomoć i pobjedu. Kao i prijašnji narodi, kada su govorili meta nasrullah svojim poslanicima, kada će pomoć i pobjeda, bili su iskušavani. Nisu imali šta jesti. Nisu imali šta piti. Totalna izolacija. Niko s njima ne trguje. Niko im ništa ne prodaje, od njih ne kupuje. Uzvišeni tebarek ve ta'ala objavljuje ovu suru da bi im se srca smirilo. Šutite. Nemate pravo da pričate. U istinu, ono što je zadesilo prijašnje narode je mnogo gore od onoga što vi proživljavate. Pa poznata vam priča o vlasnicima rovova. Da su iskopali jednu veliku rupu, nevjernici, mušrici, i da su naložili vatru i da su u nju tjerali svakog onog ko ne bi htio da zaniječe uzvišenog Allaha tebareke ve ta'ala kao gospodara. Zamislite, nemate olakšanja da kažeš ja ne vjerujem, što je olakšanje ovom ummetu. Da nakon što bude iskušan, bude mu u pitanju život ili smrt, je li tako zarobljeno strane nevjernika, ili tome je slično, da bi spasio život, da bi spasio svoju porodicu, kažem ne, mi nismo muslimani. Dozvoljeno, naravno, da mu srce bude smireno, na istini. Da zna da je mu'min, da vjeruje uzvišenog Allaha tebareke ve ta'ala, nego da su to samo riječi koje je prevalio preko jezika. To u prijašnjim narodi nisu mogli. Nego ako kaže te riječi, umro je kao nevjernik. Pa nije imao izbora.
ili da uđe u vatru i spasi se sa riječima la ilaha illallah, ili da se vrati kao nevjernik. Da odbije i zanegira uzvišenog Allaha tebareke ve taala i da bude nevjernik. Šerijat. Pa su ljudi ulazili u tu vatru. Pa je stala žena sa svojim djetetom, pa je dijete progovorilo i obratilo se svojoj majci da ustraje i da uđe u tu vatru, kako bi se spasili. Bili su iskušavani prijašnji narodi. Da pogledamo kako su iskušavani naši roditelji. Naravno, evo nas vjernika. Od čega strahujemo? Da pogledamo šta su proživljavali mladi muslimani. Koji su bili zatvarani. Koji su bili mučeni. Svima vama poznat slučaj mladog Omera. I na koji je način bio mučen. Da je bio zavezan naopačke, da su mu oči ispadale od muke. Međutim, to ga nije navelo da zaniječe uzvišenog Allaha te bareke ve taala i da popusti. Koliko su bili zatvarani. Ova knjiga koju bi svako od nas trebao da pročita jeste knjiga Mladi mjesec će opet sijati. Dakle, koja govori o mladim muslimanima i kroz šta su prolazili. Da je zatvore u podrum, pun vode, i kažu, na način da voda je takvo, te dubine, kaže da ne možeš čučnuti kada stojiš, kada se umoriš. Dakle, ne možeš da se odmoriš. Dakle, moraš stajati. Hladno, plus moraš stajati. Ne možeš čučnuti malo da odmoriš, ili nešto slično. I kada vidimo ta iskušenja, kada vidimo iskušenja naše braće u Gazi, vidiš dijete, tu ti nešto bilo, udarilo se, ozlijedilo se, slomilo ruku, pogledaj dijete koje je ostalo bez ruku i nogu. Allah, bit ćeš zahvalan uzvišenom Allahu te bareke ve taala. Izgubiš nekoga, pogledaš čovjek, sjedi, izgubio babu, majku, ženu, djecu, sve izgubio, nema ništa. Kao što nam prenose braća iz Palestine, da su imali milione, da su bili milioneri i u jednom dijelu noći ili dijelu dana ostali su bez ičega. Pređu u granicu, vrate se u Egipat, pitaju da posude, da im posudi se 100 eura. Iskušenje, draga moja braća. Nakon čovjek treba biti zahvalan uzvišenom Allahu te bareke ve taala. Naravno, imamo više vrsta, da kažemo, te zahvalnosti i sabura na iskušenjima. A od najvećih jeste da čovjek bude zadovoljan i kaže Elhamdulillahi, hvala Allahu na ovom iskušenju. Da mu odmah zahvali i bude sretan zato što ga je, hajmo reći, to iskušenje zadesilo. Zato što zna da je to mudrost od uzvišenog Allaha te bareke wa ta'ana. Što kaže Šejhul Islam ibn Tejmije, nisam završio, ali tako, kaže Šejhul Islam ibn Tejmije rahimahullah ta'ala, kaže, šta mi mogu moji neprijatelji? Kaže, ako me, moj džennet je u mojim prsima, moj rahatluk je u mojim prsima. Kaže, ako me ubiju, kaže, to je šehad na Allahom te bareke ve ta'ala putu. Ja sam šehid. Preselio sam kao šehid. Nema za mene straha. Wallahi, teško je, draga moja braća. Wallahi je teško. I niko ne kaže ovdje, ovo je lahko. Možda je lahko pričati, wallahi je lahko reći. Ali čovjek mora sebe tjerati da bude dio ovih tekstova koje spominjemo. Dakle, da živiš s ovim tekstovima i da pokušaš u svoj život unijeti što više ovih tekstova. Kur'ana i hadisa, Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i da živiš po njima. Kad kaže neko strpi se ili spomenete subhanallah, evo, hajmo reći ono što nam je svima nama blisko, evo, čuli smo događaj, dakle, da je bratu preselilo dijete. Subhanallah, da zna čovjek
Naravno, iskušenje je, braćo, i nemojte pogrešno razumjeti. Iskušenje jeste, ali samo razmislite na ovaj način. To dijete je dženecka ptica. To dijete je u džennetu. Wallahi, ima li iko razumom obdaren da mu kaže ovo tvoje dijete ide u džennet ili će ostati da živi? Da ti dakle, uzvišeni Tebareke ve Teala prije te smrti dođe i ponudi. Evo ti, kao što je, imaju izbor, pravo izbora vjerovjesnici, Allahovi poslanici. Kao što je došlo u hadisu koji je zabilježen imam Buhari, imam Muslim, sa biraču sunena, u različitim verzijama hadisa od Aiše radijallahu ta'ala anha, da je rekla da je čula Allahovog poslanika sallallahu alaihi ve sellem da kaže nema poslanika, a da mu ne dođe melek koji mu da odabir da li će umrijeti, da li će preseliti, da li će sresti svog gospodara ili će ostati da živi. I zato je Allahov poslanik sallallahu alaihi ve sellem na samti govorio ila rafiq il a'la, ila rafiq il a'la i kaže Aisha radijallahu ta'ala anha, kaže tada sam znala da mu je došao moment kada treba da odabere, pa je odabrao plemenito društvo kod uzvišenog Allaha tebareke ve ta'ala. Da mu se da izbor, evo to, ovo tvoje dijete će biti stanovnik dženneta. Stanovnik dženneta, zamisli, poput ashaba koji je Allahu poslanik sallallahu alaihi ve sellem obradovao džennetom. Rekao, Ukaša je u džennetu, Osman je u džennetu, Ebu Bekr je u džennetu, Osman, Omer, Talha, Zubeir je u džennetu. Da ti da, ili ćeš, i još jedna stvar, i ovo dijete neće ući u džennet bez vas. Ono će biti vaš šefađija. On će zagovarati za vas. On će reći, ja ne želim u džennet bez svojih roditelja. Dajte mi moje roditelje. Razumom obdaren, da li bi rekao, ne želim to. Nek stoji moje dijete. Par godina još s njim. Priča sam u Savom Hidrom, alejhim selam, kod oni koji kažu da je Hidr bio poslanik. Da je ubio dijete iz straha da, što će to dijete svoje roditelje odvesti u nevjerstvo, u kufr, uzvišenom Allahu tebareke ve ta'ala. Otkud znaš možda to dijete, to tvoje dijete, sutra bude najveći fađir. Tvoj otvoreni neprijatelj. Je li to mjesečno? Pa zbog tih stvari čovjek biva zadovoljan Allahom tebareke ve ta'ala odredbom i kaderom. Kada se sjeti ovih kuranskih tekstova, kuransko-hadijskih tekstova, zna da je u tome uspio. Evo, dešavanje u Jablanici. Iskušenje. Dakle, nešto što smo svjedočili i nešto što se sutra može opet ponoviti. I o tome čovjek treba da razmišlja. Kako ću se ja ponašati u tim momentima? Da ne budemo od onih koji će reći, kada vide kuću, a toliko godina sam je gradio, ode mi sve u jednoj minuti. Da budem od onih koji će reći la ilaha illallah, nema drugog Boga osim Allaha. Možda ćeš preseliti čovječe. Sjeti se svog gospodara, reci inna lillahi, inna ilaihi rađiun. Svi smo Allahu i svi ćemo se njemu vratiti. Neko prije, neko kasnije. Možda preživiš to, možda te sutra udari infrakt ili šlagiraš ili nešto slično. Jer čovjek se sjeti da kažemo Allahovi blagodati koje su mu ostale. Pa ostala ti, Allah ti dao da izgubiš kuću, a sačuvao ti porodicu. Sačuvao ti potomstvo. Sve to možeš ponovo izgraditi ako budeš zadovoljan Allahom te barek ve ta'ala odredbom i potrudiš se. Kao što sam spomenula, ona kaže, sve dok imam 10 prstiju, kaže, ja ću opet steći taj imetak, taj početni kapital sa kojim ću napraviti posao. Dakle, to što sam ja bankrotirao, meni ništa ne znači. Ništa mi ne znači. Uložio sam 100.000, pao sam, propalo sve. Neću da se skiram, ne brinem se. Kao što sam napravio ovih 100.000, potrudit se opet ću napraviti 100.000. A zamisli, ti imaš svog gospodara. Imaš gospodara koji je ahkemul hakimin, koji je od mudrih najmudrijih. Zato, draga moja braćo, svi smo mi iskušani. I svi smo mi, da kažemo,
oni koji malo razmišljaju o Allahu i tebarek ve ta'ala blagodatima prema nama. Ili oni koji se u potpunosti strpe na Allahu i tebarek ve ta'ala iskušenja. Zato razmislimo o ovim stvarima i kada nam iduće iskušenje dođe, budimo od onih koji će reći inna lillahi wa inna ilaihi rađi'un, svi smo Allahovi, svi se njemu vraćamo, jer uistinu to iskušenje sa kojim te uzvišeni tebarek ve ta'ala iskušao će ti zamijeniti sa nečim dobrim i možda ne jednom stvar, nego možda sa mnoštvo ni'ameta, blagodati. I molim ga subhanahu wa ta'ala na kraju da nas okupi u džennetu kao što nas je večeras okupio ovdje. Wa ahiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemin. Mislim da možemo